Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo uglove sa paralelnim kracima. Prvi zadatak, izračunaj sve uglove na slikama. Dakle, imamo dat ovaj ugao ovde koji iznosi 40 stepeni. Pošto je u zadatku naglašeno da je A paralelno sa B, dakle, imat ćemo dakle, ovu pravu kao transverzalu i imamo da su ova dva ugla u stvari jednaka. Dakle, imamo da je i alfa 1 jednako 40 stepeni. Sad ovdje imamo dosta unakrsnih uglova, pošto imamo prave koje se seku, tako da će vidimo i gama također biti 40 stepeni, jer znamo da su unakrsni uglovi jednaki. Isto tako dole imamo gama 1, također 40 stepeni. Ostaje nam da izračunamo betu. Dakle, s obzirom da beta i ovo ugao 40 stepeni zajedno čine opružen ugao, dakle, mi ćemo betu dobiti tako što ćemo od 180 oduzeti 40, pa će beta biti 140 stepeni. I sad kad imamo betu, odmah imamo i deltu, dakle, sledi da je i delta jednako 140 stepeni, jer su to unakrsni uglovi, a mi znamo da su oni jednaki. I također, pošto imamo paralelne krake, dakle, beta je isto što i beta 1, pa će i beta 1 biti 140 stepeni, a isto tako i delta 1 kao unakrsni ugao, dakle, biti također 140 stepeni. I odredili smo sve ove uglove. U primjeru pod B imamo dat ovaj ugao ovdje 110 stepeni. Isto tako, ono što nam je važno jeste da su prave A i B paralelne. Pošto su paralelne, dakle, mi ovdje imamo uglove sa paralelnim kracima, pa da vidimo, dakle, vidimo da će i ovdje beta biti 110 stepeni, a s obzirom da je beta isto što i delta, kao unakrsni, dakle onda će i oni biti po 110 stepeni. Također, unakrsno sa 110 je i delta 1, pa će i delta 1 biti 110 stepeni. Ostaje nam da nađemo ove oštre uglove, dakle vidimo da alfa 1 i 110 stepeni zajedno čine opružen ugao, dakle ovdje imamo ukupno 180, pa ćemo alfa 1 dobiti kao 180 minus 110 stepeni, pa će alfa 1 biti 70 stepeni. Samim tim njegov unakrsni ugao gama 1 će također biti 70 stepeni, a kao ugao dakle, sa paralelnim kracima ili ugao na transverzali gama će također biti 70 stepeni i ovim smo rešili i ovaj zadatak. Dakle, jako je bitno da ove prave budu paralelne, odnosno da je to naglašeno u zadatku i onda možete da tvrdite da su dakle, i ovi uglovi dakle, na paralelnim kracima jednaki. Idemo na drugi primjer koji kaže utvrdi da li su prave A i B paralelne. Dakle, rekli smo ako su paralelne, onda uglovi su to na paralelnim kracima, pa bi ovaj ugao od 131 stepen trebao da bude jednak ovom uglu ovde. E sad, ako stavimo ovde x, dakle, taj x mogu dobiti kao 180 stepeni minus 49 stepeni, jer vidimo da oni zajedno, dakle, grade ugao od 180 stepeni. Pa će x biti jednako 0 minus 9, dakle to je 1, 7 minus 4 je 3, 131 stepen. Pošto se poklopilo sa ovim uglom gorem, znači da je, dakle, sledi da je A paralelno sa B. Dakle, i ovdje će biti također 49 stepeni. Pošto su uglovi isti, znači da su ove prave paralelne. Idemo na primjer pod B. Dakle, ovaj ugao ovdje treba da bude jednak ovom uglu ovdje, stavit ću da je ovo x, a pronaći ću ga tako što ću od 180 stepeni da oduzmem 130 stepeni i 35 minuta, odnosno 179 stepeni i 60 minuta minus 130 stepeni i 35 minuta. X će biti jednako, 60 minus 35 je 25 minuta, dakle ovdje imam 9, 4,
49 stepeni 25 minuta, što se poklapa s ovim uglom, i odavde sledi da su, dakle, prave A i B takođe paralelne. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!